Klinika za onkologiju, hematologiju i radioterapiju UKC-a Tuzla dobila je vrijednu donaciju u vidu ultrazvučnog aparata koji će služiti za dijagnostiku hematoloških pacijenata. Prednosti korištenja ovog aparata su višestruke, kazala je profesor dr. Aida Arnautović-Čustović, šef odjeljenja za hematologiju Klinike za onkologiju, hematologiju i radioterapiju UKC-a Tuzla. Naime, pacijenti koji primaju citostatike na jednom mjestu će imati kompletnu uslugu, bez izlaganja vanjskim faktorima, što je od presudne važnosti s obzirom na njihov oslabljeni imunitet. Više pacijenti neće stalno biti po rengenu, znači nećemo ih stalno slati na CT, na rengenske snimke i tako dalje, nego ćemo ih znači poštedjeti tog rengenskog zračenja i ono što je treće, ali nimalo manje važno, što ćemo mi znači ovdje kod nas na odjeljenju pacijentima našim plasirati centralne venske katetere koji se znači plasiraju radi primjene terapije. Savremeni ultrazvučni aparat vrijedna je donacija kompanije Novartis, koja već duži niz godina sarađuje sa Klinikom za onkologiju, hematologiju i radioterapiju UKC-a Tuzla. Osim što će pacijentima omogućiti da veći broj pregleda obavlja unutar klinike, kako istakao Vedran Crnogorac, predstavnik donatorske firme, najbitnije je da je aparat direktan benefit za pacijente na ovom odjeljenju, a da će i u budući biti benefit i ljekarima koji će steći veće znanje.